Putevi Srbije su decembra 2013. godine doneli novu uredbu o kategorizaciji državnih puteva kojom su ispravljeni nedostaci uredbe prethodne iz 2012. godine. Ova nova uredba definisana je u saradnji sa lokalnim samoupravama i nakon donošenja te uredbe takođe u saradnji sa lokalnim samoupravama utvrđene su nove trase prolaska državnih puteva kroz središta gradova i opština. Cilj te aktivnosti koja je realizovana tokom prošle godine bio je da se izmesti teretni saobraćaj iz središta iz centra središta gradova i opština, ne bi se na taj način lokalnoj samoupravi omogućilo da lakše razvijaju svoje gradove i opštine. Lokalna samouprava će na osnovu elaborata koje su dobili na našem sastanku se obratiti Ministarstvu saobraćaja od koga će dobiti pozitivna mišljenja za nove trase puteva kod njihove gradove i opštine, kažem, usaglašen sa njima, i nakon toga će ući u aktivnost sa Putevima Srbije da imovinu koja je u nadležnosti Puteva Srbije u sredstvima gradova i opština, a koja je stvarala problem pri razvoju grada i tražnje da se rastuje svaka aktivnost u Puteva Srbije i ministarstva, praktično sad izostave i da na neki način sami razvijaju svoj grad, a delovi puteva, koji će daći teti savjeće, će preći u nadležnosti imovinu Puteva Srbije. Takođe, Puteva Srbije će toko ove godine za sva naseljena mesta u kojoj postoje državni putevi na teritoriji grada i opštine utvrditi trase puteva kroz te naseljena mesta i definisati zone u kojima se lokalna zajednica i Puteva Srbije preklapaju u nadležnosti održavanja. Ova aktivnost će takođe biti urađena u saradnji sa Putevima lokalnom zajednicom. I još jedna stvar koju hoćemo da istaknemo u ovom trenutku jeste da Puteve Srbije planiraju u saradnji sa ministarstvom da sledeće godine, nakon što definišu kompletnu mrežu i, što sam rekao malo pre, trase pute kroz sva naseljena mesta, kroz gradove i opština, da dakle sledeće godine uđe u aktivnost izrade plana razvoja putne mreže za period od 20 godina, koji će 5 godina korigovati. Iz tih razloga smo danas na okrugu Pirotskom sa predstavnicima lokalne samouprave se upoznali sa problemima postojećih puteva na njihovoj teritoriji, sa problemima objekata na njihovim putevima, sa potrebama i dalje odnosi oko gradova i eventualno putnih pravaca. Te aktivnosti ćemo u saradnji sa nadzornim organom Puteva Srbije precizno odrediti na trase puteva na terenu i to će biti osnova za izradu elaborata o kojem sam govorio.